Prihvatiću je održana konferencija za novinare Zelenih Srbije Pokreta za Bogatić povodom rešavanja problema životinskog i klaničnog otpada u opštini Bogatić. Pokrenutu inicijativu sa predlozima za rešenje problema zvanično su predali predsjedniku Skupštine i predsjedniku opštine Bogatić, a javnost upoznali sa svim posljedicama nesavesnog odlaganja životinskog otpada. Zeleni Srbije Pokret za Bogatić pokrenuli su zvaničnu inicijativu za formiranje privremenog stočnog groblja na teritoriji opštine Bogatić. Dopis uputili predsjedniku Skupštine i predsjedniku opštine Bogatić očekujući da se ovaj problem reši u što kraćem roku. Mi predlažemo da se životinjski otpad i klanični otpad skladišti u to groblje, odnosno da se obaveže javno komunalno preduzeće da o trošku opštine projektuje i izgradi postrojenje, odnosno da to javno groblje bude u njihovoj nadležnosti. Današnju inicijativu mi smo predali predsjedniku Skupštine opštine Bogatić, također smo predali i predsjedniku opštine Bogatić i svim prisutnim medijima. Javno-komunalno preduzeće postupa u skladu sa svojim mogućnostima i zakonskim ovlašćenjima. Kada se pojave veće količine životinskog otpada po nalogu lokalnih i republičkih inspekcija, on se uklanja i isporučuje kafileriji u Somboru koja ima ovlašćenje za dalji tretman otpada. U pojedinačnim slučajevima javno-komunalno preduzeće uklanja životinski otpad, a potom zakopava i takva aktivnost je definisana zakonom, istakao je Slobodan Đurković, direktor javno-komunalnog preduzeća Bogatić. Jasno je da je veliko zaostajanje lokalne samouprave i javnog komunalnog preduzeća u pogledu materijalno-tehničkih sredstava, a nailazimo, boga mi, na veliki problem sa strane zakonskih propisa, jer praktično mi ne možemo da zapošljavamo i planiramo radnu snagu za takve namene. No iz postojećih, da kažem, resursa, ograničenih mogućnosti i kombinacijom raznih načina može i to pitanje da se rešava. Republički veterinarski inspektor Dubravka Gajić rešenje problema vidi u formiranju zoohigijenske službe koja bi poslove uklanjanja životinskog i klaničnog otpada obavljala u zadovoljenje svih propisanih ekološko-sanitarnih standarda. U lokalnoj samoupravi ističu da zbog ograničenih finansijskih sredstava i zabrane zapošljavanja za sada nisu mogućnosti to da urade. Od veterinarskog inspektora smo dobili nalog prije 3 mjeseca da osnujemo zoohigijensku službu gdje je nama naravno uskraćeno zbog financija i zbog zabrane zapošljavanja. Da bi poljočuvarska služba je na terenu danonoćno i isto nije u njihovom domenu da oni mogu da kazne nesvesne građane za odlaganje tog životinskih leševa. Zeleni su ukazali na sve češću pojavu životinskog i klaničnog otpada u opštini Bogatić, naročito na deponijama u Gvadovincima i Salašu Crnobarskom.